Ana Brnabić izjavila je da se na kriznom štabu raspravljalo o eventualnoj obustavi avio-saobraćaja sa Velikom Britanijom i da će, ako bude potrebe, takva odluka biti doneta. Brnabić je u Ovčar Banji na pitanje novinara da li će Srbija prekinuti letove sa Velikom Britanijom s obzirom da su brojne zemlje to već učinile, rekla da Ministarstvo građevine, saobraćaja i infrastrukture gleda kakve su ugovorne obaveze i razmatra šta takva odluka nosi sa sobom. Čekamo još neke informacije od partnera iz Evropske unije na koji način su oni doneli tu odluku. Čim budemo imali sve informacije i ako postoji potreba, donećemo je, rekla je Brnabić. Ona je dodala da je od ponoći kada je stupila na snagu mera o obaveznom PCR testu prilikom ulaska građana u zemlju, u Srbiju ušlo 205 srpskih državljana bez ovog testa. Objasnila je da će ti građani u narednih 10 dana biti u samoizolaciji i kontrolisani. Brnabićeva je rekla da će oni moći slobodno da se kreću i pre isteka tog roka od 10 dana ukoliko urade PCR test koji pokaže da su negativni.